Sulejmani. Fatmir je već ponosni vlasnik mnogobrojnih festivalskih nagrada diljem Bosne i Hercegovine. Zatim aktivan član sa Damirom Imamovićem u Sarajevu u Sevdah pogonu. I naravno učesnik i uspješni takmičar za prvi glas Sevdaha Bosne i Hercegovine. Također, uz Fatmira nam dolazi i njegov brat Mejdi Sulejmani, koji nam normalno brat dolazi iz Brčkog, muzičar, gitarista, nosilac mnogobrojnih nagrada, kao što je, na primjer, osvojeno 3. mjesto za virtuozno baratanje na gitaru. Sva ta njihova priznanja i nagrade oni će uživo tu pred nama i za nas, sigurna sam, potvrditi i opravdati. Pa da krenemo sa sevdalinkom. Sada ćemo čuti dvije sevdalinke, kraj Tanana Šadrvana i razbolje se Sultan Sulejmane Aman. Pozdravimo ih velikim aplauzom. Fatmir i Mejdi Sulejmani.
Kazuj robe odakle si iz plemena kojega si. Kazuj robe odakle si iz plemena kojega si. Ja se zovem El Muhammed, iz plemena starih Azra.